U našem gradu danas pretežno oblačno sa povremenom kišom, jutarnja temperatura 18, tokom dana do 25 stepeni. Duva umeren južni vetar brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1009 milibara. Sutra u Novom Sadu također pretežno oblačno uz mogućnost kiše. Jutarnja temperatura biće 17 stepeni, u najtoplijem delu dana 25. Vetar umeren, zapadni, duvaće brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak u normali 1003 milibara. Narednih 5 dana u našem gradu pretežno oblačno sa kišom do nedelje, od kad nas očekuje razvedravanje. Jutarnje temperature ujednačene i neće prelaziti 17 stepeni, a maksimalne dnevne između 24 u petak i 29 stepeni koliko će biti izmereno u ponedeljak. Uticaj vremenskih prilika neće pogodovati hroničnim bolesnicima, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara. Opre se naročito savetuje bolesnicima sa varirajućim krvnim pritiskom, astmatičarima i nervno-labilnim osobama. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i nervoze moguće su kod svih osetljivih osoba.